Pod vođstvom novog trenera Milana Gutovića, fudbaleri Jadrana iz Golubinaca privode kraju pripremni period pred skori start u novom prvenstvu Sremske lige. Šta je urađeno od početka pripreme i koliko je zadovoljan trener Gutović kaže? Imali smo 20-ak treninga, s obzirom da je ovo amatirski rang takmičenja, nije se moglo raditi po dva treninga dnevno, znači kao profesionalci, ipak momci su odradili ono što je pred njima postavljeno. Mogu da kažem da smo se solidno pripremili, ne mogu reći da je to bilo 100%, jer su pojedini igrači imali nekih pauza, obaveza, pošto momci su zaposleni, rade, prije podne rade, poslije podne treniraju, tako da mislim sve u svemu da nije loše. U prvom kolu Sremske lige Jadran će u nedjelju igrati protiv borca iz Klenka, Novajlije u ligi, a novi trener očekuje pobedu njegovih izabranika. Ja iskreno ne poznajem dovoljno ni ligu ni protivnike, ali imam informacije što se tiče ekipe Klenka. Znači, oni su ekipa koja je blizu Šapca, tu ima dosta kvalitetnih igrača gdje su oni mogli da odaberu, da naprave tu ekipu. Novajlija su u ligi, ušli su u tu našu Sremsku ligu, samim tim kvalitet postoji, vjerovatno dobra iskusna ekipa koja može da odgovori svim zahtjevima. Mi igramo na svom terenu, znači sve sem pobjede bilo bi loše, a sem toga svaka utakmica i početak prvenstva je uvijek neizvjestan. Ne zna se kako će se odigrati taj dan, ali mislim da ćemo pobijediti. Jadran je u prošlom prvenstvu osvojio treće mjesto i malo je nedostajalo da se igra baraž za viši rang. Igrači imaju idealne uslove za rad, o čemu predsjednik Dragan Đukić kaže. Jadran iz Golubinaca je poznat po uvek dobroj posjećenosti i pravim ljubiteljima fudbala koji dolaze svake nedelje i prate nas kad idemo na gostovanja. A zahvaljujući pre svega opštini Stara Pazovi, sada imamo idealne uslove, imamo pokrivenu tribinu, imamo sistem za navodnjavanje ispod terena, imamo sređene slačionice, teretanu, tako da smo, eto, zahvaljujući opštinskoj upravi obezbedili igračima i seniorima i juniorima i svim mlađim selekcijama da imaju stvarno kvalitetne uslove za rad. Utakmica protiv borca iz Klenka u nedjelju u prvom kolu Sremske lige igraće se u Golubincima i počeće u 17:30.